Dobroveče, ovo su vesti na programu radio i televizije Stara Pazova za 22. mart 2021. Od danas su na snazi nove mere. Ostaju zatvoreni ugostiteljski objekti i tržni centri, a objekti prodaje hrane i ustanove kulture mogu da rade do 21 čas, dok svi ostali objekti rade do 20 časova uz poštovanje propisanih mera. Broj zaraženih i dalje je veliki. Prema poslednjim podacima, u Srbiji su koronavirusom zaražene još 4.769 osobe, dok su od posledica zaraze preminula 32 pacijenta. Stručnjaci upozoravaju na alarmantne podatke i prenapregnutost zdravstvenog sistema, kao i da je neophodno strogo poštovanje mera. U Srbiju su stigle nove doze Pfizerove vakcine i na Institut Torlak je dopremljen kontingent od 55.990 doza vakcine. A najmlađi osnovci od 1. do 4. razreda ove nedelje redovno idu u školu. Međutim, lokalnim štabovima ostavljena je mogućnost da u skladu sa epidemiološkom situacijom u svom mestu donesu i drugačiju odluku. Prema najnovijim podacima Zavoda za javno zdravlje Sremska Mitrovica, na teritoriji Staropazovačke opštine je evidentirano 97 novih slučaja zaraženosti virusom COVID-19, tako da broj aktivnih slučajeva trenutno iznosi 627. Imunizacija se nastavlja i u Staroj Pazovi, a za sutra je planirana revakcinacija oko 160 pacijenata Pfizerovim cepivom. Crveni krst je tokom vikenda vršio dezinfekciju prostora oko COVID ambulante u Staroj Pazovi. Zaposleni iz ove organizacije dezinfekovali su stajalište ispred ulaza u COVID objekat, ali i unutrašnjost šatora. Ova vrsta preventivne mere uvedena je zbog povećenog broja obolelih od koronavirusa na teritoriji opštine kako bi se smanjilo prenošenje virusa. U Crvenom krstu kažu da je ovaj vid dezinfekcije sproveden upravo u samom ulazu u COVID ambulantu, jer je na toj površini najveća koncentracija ljudi. Dezinfekcija se vršila atomizerima, a zaposleni iz Crvenog krsta su bili opremljeni adekvatnom zaštitnom opremom. Posle dezinfekcije popravljena je i konstrukcija COVID šatora radi bezbednosti pacijenata. Prijavljivanje za upis učenika u prvi razred osnovne škole počelo je danas na portalu e-uprava, a roditeljima budućih prvaka na raspolaganju su termini za upis od 1. aprila. Online sistem za prijavu đaka u prvi razred ove godine je unapređen tako da roditelji elektronski pribavljaju i uverenje o lekarskom pregledu deteta i potvrdu o završenom predškolskom obrazovanju, a proceduru za upis u Beogradskoj osnovnoj školi Ivan Goran Kovač predstavili su ministar prosvete Branko Ružić i direktor Kancelarije za IT i e-upravu Mihajlo Jovanović. Jedna servisna informacija, Elektrodistribucija najavljuje elektromontažne radove u Novim Banovcima i to sutra 23. marta u periodu od 9 do 12 časova. Bez struje će ostati potrošači u sledećim ulicama: Ribarska od broja 27 do kraja, zatim Školska od broja 23 do kraja, ulica Dunavska, Vojvođanska, Vinogradska od broja 10 do kraja, Parna strana, ulica Zemunska od brojeva 25 i 62 do kraja, zatim ulica Džervinska, Skendera Kulenovića, Banatska. U slučaju lošeg vremena radovi će biti odloženi. Prvu utakmicu polufinalne serije play-offa Superlige Srbije između Jedinstva iz Stare Pazove i UBA obeležila je neizvesnost, odlična odbojka, dosta emocija, 5 setova i, nažalost, par sudijskih grešaka. UB je poveo sa 1-0 u polufinalnoj seriji, međutim, nova utakmica biće odigrana u Staroj Pazovi u utorak 23. marta sa početkom u 19 časova. U finale plasiraće se ekipa koja prva ostvari 2 pobede. Svi ljubitelji odbojke sutra od 19 sati moći će drugu utakmicu polufinala da prate u direktnom prenosu na programu radio televizije Stara Pazova.
Košarkaši Dunava poraženi su u Kraljevu od ekipe Sloge rezultatom 95-83 i svoje šanse da i sljedeće godine se takmiče u Košarkaškoj ligi Srbije sveli su na minimum. Dunavu bi bila neophodna pobjeda kako bi ostali u trci za opstanak u ligi, pa tako Alasi u preostala tri kola moraju da zabeleže maksimalan učinak kako bi teoretski imali šanse za opstanak. Igrale su se i fudbalske utakmice. U 23. kolu Srpske lige Vojvodine Dunav je na svom terenu porazio ekipu Vršca rezultatom 1-0. Omladinac je u Čonoplji pobedio ekipu Sloge sa 2-0, dok je Jedinstvo izgubilo od ekipe Mladost u Novom Sadu rezultatom 4-2. A u 20. kolu Vojvođanske lige Grupa Jug, Podunavac je u Belegišu porazio ekipu Cementa iz Beočina rezultatom 2-1. Radnički je u Erdeviku izgubio od Sloge sa 4-0. Jadran je u Novom Sadu izgubio od ekipe Indeksa sa 3-1, dok je Sremac na svom terenu igrao nerešeno sa ekipom Novi Sad 1921, a rezultat je 1-1. Proteklog vikenda u Smederevu je održano prvenstvo Srbije u gađanju vazdušnom puškom u B programu. Kadetkinje streljačke družine Jedinstvo osvojile su drugo mesto sa ukupno upucenih 1204,2 kruga. Ekipu SD Jedinstvo činile su Teodora Hakač, Sofija Adamović i Jelena Stojanac. U pojedinačnoj konkurenciji Teodora Hakač je osvojila srebrnu medalju sa upucenih 410 krugova. Sutra na severu pretežno sunčano, u ostalim krajevima oblačno i hladno sa snegom, u nižim predjelima ponegde i sa kišom. Posle podne postepeni prestanak padavina i kratkotrajno razvedravanje. Vetar umeren, ponegde i jak, severni. Najniža temperatura od -4 do 0, a najviše od 3 na jugu do 10 stepeni na severu. Pratili ste vesti, hvala na pažnji.